Ja sam Emira Mustajbašić-Ličina, predsjednica MD Alijanse, zajednice crnogorskih udruženja u Njemačkoj. Početkom godine smo se umrežili u koordinaciono tijelo na globalnom nivou, United Montenegrin Diaspora. Okupili smo crnogorska udruženja iz Njemačke, Turske, Kanade, Australije, Bosne i Hercegovine, Srbije i Novog Zelanda. Dakle, u zadnjem periodu se često provlači tema Otvoreni Balkan. Kako mi u dijaspori nijesmo dovoljno upućeni o čemu se zapravo radi, odlučili smo da održimo ovu konferenciju kroz koju bismo saznali nešto više, što bi nas usmjerilo da razmišljamo i djelujemo na neki pravi način. Mi kao crnogorska dijaspora se zalažemo za priključenje Crne Gore Evropskoj uniji. Borimo se i borit ćemo se za to koliko budemo u mogućnosti. Te nas učestalo nametanje teme Otvoreni Balkan zaista plaši. Nadam se da će dijaspora, a i svi ostali zainteresovani za ovu temu, nakon konferencije imati jasnu sliku o čemu se radi, koliko je to dobro ili loše za Crnu Goru i da li remeti naš put pridruženju Evropskoj zajednici. Značajno bi bilo da od naših sagovornika čujemo mišljenja u kom bi dijelu dijaspora mogla da doprinese u narednom periodu, a kada je ova tema u pitanju Otvoreni Balkan. Učesnici na večerašnjoj konferenciji su Andrej Nikolaidis, koji još nije stigao, valjda će stići, Jason Gold, Sead Šahman, Mirza Redžić i Aleksandra Radoman. Ja ću kratko predstaviti naše drage učesnike, teško da postoji neko da ih ne poznaje, međutim protokola radi ja ću obaviti i taj dio. Počet ćemo od gospodina Jason Gold. Gospodin Jason Gold je profesionalni fotograf, rođen u Britaniji, trenutno boravi i živi u Crnoj Gori. Bavi se fotografijom već 40 godina, a bio je fotograf za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini. Sada djeluje kao predsjedavajući Labora Internacionala, čiji je i osnivač. Publicista, politički aktivista, osnivač stranice Crnogorske internacionalne alijanse. Gospodin Sead Šahman je magistar ekonomije, doktorant je na Fakultetu za upravu Univerziteta u Sarajevu. Radno i profesionalno iskustvo sticao je na pozicijama zakonodavne i izvršne vlasti, i to kao savjetnik potpredsjednika 25. saziva Skupštine Crne Gore, savjetnik ministra, a potom i šef kabineta ministra rada i socijalnog staranja u 41. vladi Crne Gore. Predavač je na Ekonomskom fakultetu Univerziteta Mediteran u Podgorici, kao i Fakultetu za upravu Univerziteta u Sarajevu. Član je Savjeta za saradnju Crne Gore sa dijasporom. Dobitnik je priznanja ambasador mira od strane Svjetske federacije za mir 2016. godine. Vrši značajne političke funkcije u Crnoj Gori. Živi i radi u Podgorici, zaposlen u Ministarstvu financija i socijalnog staranja. Gospodin Mirza Redžić je magistrirao međunarodno pravo na Kanazawa univerzitetu kao stipendista vlade Japana. Posjeduje dugogodišnje radno iskustvo u javnom sektoru. Predsjednik je Vijeća Crnogorske nacionalne manjine u Bosni i Hercegovini, predsjednik Odbora za evropske integracije Savjeta za saradnju sa dijasporom u aktuelnom mandatu. Živi i radi u Sarajevu.